Projekat unapređenje pristupa ljudskim pravima starih Crveni krst Srbije realizuju u saradnji sa Help Age Internationalom iz Velike Britanije. Vrednost projekta je oko 100.000 evra, a finansijer delegacije Evropske unije u Beogradu. Projekat se sastoji iz dva dela. Jedan deo je razvijanje grupa samopomoći. U Pirotu ih imamo tri. Po projektu smo trebali da razvijemo 50 grupa samopomoći, mi imamo 54 grupa samopomoći, trebali smo da imamo 500 starih osoba, mi imamo preko 550 starih osoba. Drugi deo projekta je istraživanje koje smo uradili sa profesorom doktorom Nevenom Petrošić, uvod u starenje i ljudska prava starijih i pilot studija o finansijskom nasilju nad starijim. U Pirotu danas održana prva od tri regionalne konferencije koje su prisustvovale starije lica iz šest gradova u Srbiji. Uopšte za ovaj projekat vlada veliko interesovanje. Da, zainteresovane su, da pitaju razne pitanja i pomažu drugim starima koji nisu članovi grupa samopomoći da reše svoje probleme i u toku trajanja ovog projekta, to je dve godine, vidimo da su stari iz grupa samopomoći uspeli da pomognu drugim starima da ostvare prava i zdravstvene zaštite. 997 starih je na neki način bilo pomognuto da ostvari prava, 221 je pomognuto da reši prava iz socijalne zaštite, a iz penziono-invalidskog osiguranja 87. Pirot nije slučajno izabran za domaćina prve konferencije. Razlozi za to leže u činjenici da je u oblasti prava starijih osoba mnogo učinjeno. A kako je Todorevićeva istakla, i rezultati Crvenog krsta Pirota su u prethodnom periodu bili sjajni, tako da je napravljen logičan izbor.